Za unapređenje energetske efikasnosti u Pirotu ove godine ukupno 10 miliona dinara, po 5 iz gradskog i republičkog budžeta. Realizovaće se 4 mere. Zamene stolarije spoljašnje, izolacija spoljašnjog omotača, ugradnja, to jest zamena kotlova na pelet i ugradnja solarnih panela za zagrevanje sanitarne tople vode. Dodaje, namenjena su po 4 miliona za prvu i drugu i po milion dinara za ostale dve mere. Sve to po sistemu sufinansiranja. Visina sufinansiranja imamo tri kriterijuma, znači kod kojih sa kriterijum gdje je najniži iznos, znači imamo kriterijum do 50% od računa, kriterijum do određenog iznosa, to je u ovom trenutku nekih 100 ili 120 hiljada po meri, i treći kriterijum koji zavisi od cene, maksimalne cene po količini određene usluge. Narednih dana biće raspisan javni poziv za privredne subjekte sa kojima će građani moći da sarađuju na realizaciji ovih poslova. Posle sastavljanja liste privrednika sledi prijavljivanje građana za ova sredstva. Taj konkurs, najavljuje Ivković, biće objavljen u drugoj polovini jula. Za prijavu nekoliko uslova. Ono što je već iskristalisano i u razgovorima sa predstavnicima ministarstva, da će prijavu moći da podnesu građani za objekte koji se nalazi na teritoriji grada, to je znači gradskog naselja i sela, da su objekti legalni, da podnose vlasnici, da vlasnici žive u tom objektu i da su izmereni prihodi po osnovu javni prihodi, to je porez na imovinu. To su kriterijumi koji će biti osnov da se uopšte uđe u ocenjivanje prijava, a samo ocenjivanje kriterijumi kojim će se bodovati prijave jesu pre svega prosečni broj kvadrata po članu domaćinstava koji su prijavljeni u tom objektu i stanje samog objekta, znači stanje stolarije, stanje izolacije, stanje sistema grejanja. Realizacija ovog programa prvi je korak ka nacionalnom cilju smanjenja potrošnje električne i toplotne energije, kaže ministarka rudarstva i energetike. Prvi korak ka tome da učinimo sve u narednih nekoliko godina da smanjimo potrošnju energije najmanje za 30-40%, koliko danas inače trošimo više nego jedna zemlja u našem okruženju. Od lokalnih samouprava u okrugu finansijska podrška države i Dimitrovgradu, i to u iznosu od 2,5 miliona dinara, i Babušnici, kojoj su dodeljena sredstva od 2 miliona dinara.